Ko će stati u kraj Helezovim prijetnjama? Tužilaštvo BiH nije zaprimilo ni jednu prijavu za Helezove nimalo naivne prijetnje na račun naroda u Republici Srpskoj. Nijedna prijava protiv Heleza nije podnijeta nakon što je za federalne medije izjavio da će bošnjačke vlasti u svjetlu rezolucije o Srebrenici zatražiti ukidanje Srpske, tako što će ona biti podijeljena na dva kantona, a njeno ime biti izbrisano zauvijek. Srbi, koji se ni krvavih 90. godina nisu povinuli ovakvim zahtjevima, neće ni danas, ističu u Srpskoj. Ministarka za brigu o porodici i demografiji Srbije Milica Đurđević-Stamenkovski kaže da su ovakve necivilizacijske izjave najbolji pokazatelj da je Svesrpski sabor uznemirio one koji žele sukobe i podjele u BiH, Republici Srpskoj i na Balkanu. Republiku Srpsku su želeli da svedu na nivo toponima. Pokušali su da izbrišu njeno kršteno ime. Koristili skraćenicu RS, kada je nazivaju. Nazivali je manjim entitetom BiH i sada više ni to nije dovoljno, nego pojedinci koji ne žele suživot, koji ne žele poštovanje Dejtonskog mirovnog ugovora, najavljuju da bi Republiku Srpsku podelili na dva bosanska kantona, istočni i severni. Republiku Srpsku niko ne može da podeli i niko ne može da potlači, i niko ne može da počini. Ponosna i slobodna, ne nečija sluškinja, srpska je tekovina borbe srpskog naroda pet vijekova. Zato je važno da svi razumemo da Republika Srpska danas, kada se nalazi na velikim udarima i pritiscima i kada je njeno rukovodstvo izloženo upravo takvim pritiscima, ima bezrezervnu i nedvosmislenu i zvaničnu podršku Republike Srbije, koja je izražena deklaracijom koja je konstatovana i usvojena na Svesrpskom saboru i od koje mi ne želimo da odstupimo, ni kao građani Srbije, ni kao predstavnici državnog rukovodstva iz Beograda. Zamjenik ministra odbrane u savjetu ministara Aleksandar Goganović pozvao je Heleza da umjesto ratno-huškačke retorike zajedno sa njim radi na unapređenju uslova života i rada profesionalnih pripadnika u oružanim snagama BiH, osnovnih radnih uslova u kasarnama i uniformi. Fotografije kolege Heleza sa automatskom puškom u rukama potvrđuju da on ima veoma loša razmišljanja u svojoj glavi, koja nisu samo na štetu Republike Srpske, kako to Helez misli, već i cijele BiH. Poručujemo da militarizam i prijetnje nisu nikome donijele ništa dobro, pa neće sigurno ni BiH, koja je u ozbiljnoj krizi, kada ministar odbrane u savjetu ministara ide tako daleko da otvoreno priziva sukobe i prijeti Srbima, koji su konstitutivan narod, isto kao i Bošnjaci i Hrvati, olujama i protjerivanjem, pokazujući da priželjkuju BiH bez Srba. Da li se ratno-huškačka Helezova retorika svaća zdravo za gotovo ili je pozdravljaju u pravosudnim institucijama BiH? Blage osude upućene su iz ambasade Amerike, a bez reakcija međunarodne zajednice u Briselu. Post-Dejtonska BiH je mirovni projekat i svaka ratno-huškačka aktivnost suprotna je Dejtonskom sporazumu, za čije bi očuvanje trebala garantovati međunarodna zajednica.